Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ispred Skupštine grada Beograda danas se desio incident kada su pristalice inicijative Ne davimo Beograd nasrnule na gradonačelnika Sinišu Malog u trenutku kada je dolazio na sednicu gradskog parlamenta. Siniša Mali izjavio je da je u šoku i izrazio zabrinuto za bezbednost svoje porodice. Poručio je da je spreman da preuzme svaku vrstu odgovornosti. Predstavnik inicijative Ne davimo Beograd Dobrica Veselinović tvrdi da napada nije bilo. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da će biti predate prekršajne i krivične prijave protiv ljudi koji su napali gradonačelnika, odbornike i policajce ispred Skupštine grada tokom protesta inicijative Ne davimo Beograd. Stefanović je rekao da je nemoguće negirati da je ispred Skupštine viđeno potpuno nasilje i divljanje, kao i pokušaj prebijanja ljudi. Premijer Aleksandar Vučić sastao se u Briselu sa američkim državnim sekretarom Johnom Kerijem, koji je pozdravio konstruktivnu ulogu Srbije u jačanju regionalne saradnje i odnosa. Vučić je zahvalio Kerriju na jasnoj američkoj podršci na evropskom putu Srbije, posebno u procesu otvaranja poglavlja 23-24. Vučić i Kerri su razgovarali o unapređenju inače dobrih bilateralnih odnosa između Srbije i Sjedinjenih američkih država, a tom prilikom je, kako je istaknuto u saopštenju iz kabineta premijera Srbije, posle sastanka ukazano na činjenicu da za to postoji obostrana spremnost. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović izjavio je da je rad prethodne vojvođanske vlade bio obeležen propustima, skandalima i aferama. Imajući u vidu analizu rada prethodne pokrajinske vlade, koji je doveo do veoma loše situacije u oblasti zdravstva, u organizaciji pokrajinske uprave očekujem da će poslanici jasno pokazati da je takav način rada nedopustiv, rekao je Mirović. On je najavio da će do kraja godine više od 300 miliona dinara biti uloženo u nabavku neophodne opreme za regionalne bolnice, klinike i institute Kliničkog centra Vojvodine, jer je tu stanje najgore. Večeras od 21 čas biće obavljeno redovno ispiranje vodovodne mreže u Staroj Pazovi. Ispiranje će trajati nekoliko sati. Ukoliko se zatim pojavi mutna voda, potrošači treba da puste da voda oteče i razbistri se, a telefon za informacije u javno-komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija je 310-330. Sutra u vremenu od 7 do 16 sati na delu državnog puta 1A reda broj 1 na deonici između Novih Banovaca i Stare Pazove predviđeni su radovi na zameni elastične odbojne ograde u sklopu redovnog održavanja autoputa. Sutra u 11 časova u zgradi opštine Stara Pazova biće održana konferencija za novinare na kojoj će u nastavku projekta Stopama naših predaka govoriti Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje, Dimitrije Stikić, predstavnik Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve i Boško Milojević, predsednik aktiva direktora škola sa teritorije opštine Stara Pazova. U okviru ovog projekta se nekoliko godina za redom organizuje putovanje na ostrvo Krv za odabrane učenike osnovnih škola iz Republike Srbije, Republike Srpske i Republike Crne Gore. Ovo je jedinstveni konceptualni projekat sa temom istorije srpskog naroda iz perioda Prvog svetskog rata, tokom koga je tadašnja Srbija izgubila između 1.100.000 i 1.300.000 stanovnika. Projekat sa blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja realizuje zvanično glasilo Srpske pravoslavne crkve za decu Svetosavsko zvonce. Članovi neformalnog udruženja Pazovački biciklisti u želji da ukažu na potrebu izgradnje biciklističkih staza i na bezbednost biciklista u saobraćaju organizovali su akciju Zaštitimo bicikliste. Okupljanje je bilo u Staropazovačkom parku, odakle su krenuli ka Novoj Pazovi, kod bazena su skrenuli ka Starim Banovcima, odakle usledio povratak u Staru Pazovu. Savez za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova dao je podršku ovoj manifestaciji jer imaju zajednički cilj, a to je da se smanji stradanje biciklista u saobraćaju i da se u isto vreme promoviše razvoj biciklizma. Vožnji su se mogli pridružiti svi, a zbog bezbednosti učesnika ove akcije obezbeđena je policijska pratnja. Ovom prilikom organizatori su pozvali što više biciklista da im se pridruže u narednim akcijama.
Ove godine primetno je veće interesovanje građana za programe samozapošljavanja i to najviše u oblasti proizvodnih delatnosti, kažu u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Direktor Zoran Martinović rekao je Tanjugu da je Nacionalnoj službi za zapošljavanje ove godine, koja je proglašena i godinom preduzetništva, stiglo više od 6.500 zahteva za programe samozapošljavanja, znatno više nego prošle godine. U 2015. godini bilo je 5.000 takvih zahteva. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje nalazi se 706.000 nezaposlenih lica, a Martinović navodi da je u poređenju sa istim periodom prošle godine došlo do smanjenja tog broja za 5,3%. Društvo za afirmaciju invalida Feniks organizuje sutra sa početkom u 19 časova tradicionalno druženje na poselu Feniks i prijatelji. Gosti na poselu, koje će kao i svaki put biti održano u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku, će biti pčelari Andrija Menđan i Živko Gornjanović iz Stare Pazove. Ni muzički deo večeri neće izostati, a posetioci će imati prilike da uživaju uz muzičara Jana Čemerskog. Odbojkaška reprezentacija Srbije prvi put u istoriji osvojila je svetsku ligu, pošto je sinoć u finalu u Krakovu u izvanrednoj igri savladala Brazil sa 3:0. Srbija je do zlata stigla iz 6. pokušaja posle 5 izgubljenih finala, od čega čak 3 od Brazilaca. Revanš je konačno stigao, kao i vredna novčana nagrada od $1.000.000. Najbolji srpski odbojkaši, pobednici svetske lige, dočekani su na aerodromu Nikola Tesla ovacijama i povicima šampioni šampioni. Olimpijski turnir gubi izostankom ovakve ekipe, poručuje selektor Grbić. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali moguća je i slaba kiša. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar, uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 17, najviša dnevna 28 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.